Od srijede 13. jula od Podgorice, to jest od Smokovca do Mateševa ćemo moći da vozimo autoputem. Dionica duga 42 km, prva je saobraćajnica ovog tipa u našoj zemlji. Za početak mi podsjećamo koja su to osnovna pravila za bezbjednu vožnju autoputem. Autoput je javni put namijenjen isključivo za saobraćaj motornih vozila sa fizički odvojenim kolovoznim trakama za saobraćaj i suprotnih smjerova. Ova vrsta saobraćajnice ima najmanje dvije saobraćajne trake po smjeru i jednu zaustavnu traku za svaki smjer, što će biti slučaj i u Crnoj Gori. Ova vrsta saobraćajnice ima najmanje dvije saobraćajne trake po smjeru i jednu zaustavnu traku za svaki smjer. Upravo to će biti slučaj i na ovoj dionici. Autoput se odlikuje potpunom kontrolom pristupa, a na njega se možete uključiti ili isključiti samo određenim i posebno izgrađenim javnim putem. Kao takav, autoput je obilježen propisanim saobraćajnim znakom. Pošto je na ovim putevima dozvoljena nešto veća brzina nego na magistralnim, posljedice saobraćajnih nezgoda mogu da budu značajno teže, pa moramo da obratimo posebnu pažnju. Prije svega, osnovno pravilo bezbjedne vožnje na autoputu je držanje odstojanja u odnosu na vozilo ispred. Ovo odstojanje po suvom kolovozu treba da bude najmanje 3 sekunde. Taj vremenski period ćete odrediti tako što počnete da brojite od trenutka kada vozilo ispred vas prođe pored neke statične tačke pored puta. Kada je kolovoz mokar, to odstojanje treba da bude najmanje 5 sekundi. U slučaju smanjene vidljivosti, snijega ili magle, rastojanje treba dodatno povećati, jer tada postoji poseban rizik od takozvanih lančanih sudara. Propisno prestrojavanje na autoputu je još jedan ključan faktor za bezbjednost. Vozač treba često da gleda u retrovizore da bi se uvjerio da je prestrojavanje bezbjedno. Svaki put kada obavlja ovu radnju mora da uključi pokazivač pravca, bez obzira da li prelazi iz desne u lijevu traku ili obrnuto. Pravilno je da se krećete desnom saobraćajnom trakom, a da lijevu koristite samo za preticanje. Prije nego što se približite vozilu ispred, obavezno u retrovizoru provjerite da li možete bezbjedno da se prestrojite u lijevu traku. Kada se uvjerite da je sve bezbjedno, obavezno uključite pokazivač pravca i nakon što preteknete, vratite se u desnu traku. Ne samo što je itekako važno da se pridržavate ograničenja brzine, već je bitno i da ne procijenite loše brzinu vozila ispred vas dok mu se primičete. Upravo takva slaba procjena dovela je do teške saobraćajne nesreće u kojoj je prije 15 godina stradao pjevač Toše Proeski. Njegov vozač se tada zakucao u kamion koji je želio da pretekne. Zaustavljanje na autoputu u zaustavnoj traci dozvoljeno je samo ako imate neki kvar na vozilu ili vozač zbog zdravstvenih problema nije u stanju da nastavi vožnju. U tom slučaju neophodno je da uključite sva 4 žmigavca i da pozovete pomoć. Zaustavljanje na autoputu zbog nedostatka goriva u rezervoaru je po pravilu kažnjivo u većini evropskih zemalja.